Obilježavanje 31. godišnjice Armije Republike Bosne i Hercegovine u Banovićima je bila prilika da se još jednom izrazi zahvalnost svim pripadnicima armije za doprinos u odbrambeno-oslobodilačkom ratu i iskaže poštovanje svima onima koji su dali svoje živote za nezavisnu i suverenu Bosnu i Hercegovinu. Današnji dan formirana Armija Republike Bosne i Hercegovine, koja je stvarala današnju Bosnu i Hercegovinu i ujedno nam utabala put kojim pravcem treba da idemo u slučaju da bude je neophodno braniti. Govoreći o danu Armije Republike Bosne i Hercegovine, općinski načelnik Bego Gutić naglasio je koliko je važno da se baštine tekovine odbrambeno-oslobodilačkog rata i čuva sjećanje na značajne datume, zahvaljujući kojima danas imamo mir i slobodu. Armija koja je sigurno na ponos svih njezinih građana, armija koja nije bila okupatorska, ona je bila odbrambeno-oslobodilačka. Mi nismo išli u tuđa dvorišta, mi nismo bili okupatori, mi smo bili neko ko je branio časno i pošteno svoju državu. Povodom 31. godišnjice Armije Republike Bosne i Hercegovine brojne delegacije položile su cvijeće na centralno spomen obilježje u Banovićima.